Oh,
mi sačekajte igrate finalno kolo da svi vidimo ko će uzeti šampionsku titulu na 2020 i kreću u Gorjevo. Ajmo Srbiju naučajmo. Wow. Djevojka u plavoj majici. Ajmo ova žena u roza majica. Čujke, vamo dođe. Znači naša Dajana je to fino izabrala, a sad će ocijeniti ko će biti šampion za 2023. godinu. Znači, nek igraju ovi sada koji su izabrali. Ajmo! Ajmo. Dragi moji prijatelji, sa dobrom muzikom da se družimo i da uživamo.